stop partokratiji i zapošljavanju nestručnih kadrova. Da zaustavimo kriminal i korupciju. Omogućimo penzionerima pristojan život. Za izgradnju nove zgrade hitne pomoći. Povoljniji ambijent za razvoj preduzetništva u Pirotu. Zahtevamo smanjenje poreza na imovinu. Za rodnu ravnopravnost. Bolji uslovi za roditeljstvo i dolazak deca na svet. Za ostanak mladih u Pirotu. Protiv trajnog naseljavanja migranata u Pirotu. Za ravnomerni razvoj sela i grada. U domima pse lutalice. Romalin, dosta trpinđen, a kavačuro ripe. Neko voltumentu moron manuš, ando parlamenti. Za racionalno i domaćinsko trošenje gradskog budžeta. Smanjenje komunalnih taksi preduzetnicima. Za bolju cenu mleka pirotskim stočarima. Za jeftinije i kvalitetnije mleko pirotjancima. Za razvoj sela i opstanak ovčarstva. Za poštenu raspodelu subvencija. Nijedna staroplaninska reka neće završiti u cevi. Ne za MHE. Nema hipoteke na reke. Za razvoj seoskog turizma na Staroj planini. Da nam ožive sva staroplaninska sela. Da se deca rađaju. Poštovani Piroćanci, ovi izbori su presudni za budućnost Pirota. Oni predstavljaju referendum za novu gradsku vlast. Odbranimo reke, odbranimo Pirot. Najbolje za Pirot.